Još jedna godina pandemije. Novo, normalno, ličilo je na prethodne godine samo pod epidemijskim merama. U nekim oblastima došlo je čak i do iskoraka, pa će tako 2021. ostati upamćena po začetku svemirskog turizma. Koji su to najvažniji događaji obeležili mesece u godini za nama? 20. januara Joe Biden je položio zakletvu za 46. predsjednika Amerike. Tih dana je njegov prethodnik Donald Trump napustio Belu kuću i odbio da prisustvuje inauguraciji naslednika, postavši prvi predsjednik koji je to uradio još od Andrewa Johnsona 1869. godine. Februar je protekao u znaku vakcine. Posle više od godinu dana borbe sa COVID-om počela je masovna vakcinacija širom sveta. Svetlo na kraju pandemijskog tunela se naziralo i život se polako vraća u normalu. Mart nam je pokazao kako jak vetar može da poremeti svetsku trgovinu. Ogroman brod, dugačak 400 metara, zbog loših vremenskih uslova nasukao se u Suetskom kanalu. Prolaz je 6 dana bio blokiran za stotine drugih brodova, što je prouzrokovalo ogromnu finansijsku štetu zbog kašnjenja i isporuke robe. April je bio tužan za Britaniju. U 99. godini preminuo je princ Filip, vojvoda od Edinburga. Sa kraljicom Elizabetom je bio u braku 73 godine, pružajući podršku i razumevanje, zbog čega je bio posebno uvažavan. 11 dana razarajućeg sukoba između Izraela i palestinskog ekstremističkog pokreta Hamas obeležilo je maj. Tokom sukoba je poginulo oko 250 ljudi, većina u pojasu Gaze, a više od 1600 je ranjeno. Posle sklapanja primirja, i Izrael i Hamas tvrdili su da su iz ovog sukoba izašli kao pobednici. Titulu kralj Pariza poneo je Novak Đoković 13. juna posle velike pobede nad Tsitsipasom. Najbolji igrač planete je, osvojivši 19. Grand Slam, po drugi put u karijeri postao šampion Roland Garrosa. Prazne tribine i stroge epidemijske mere. To je slika sa ovogodišnjih olimpijskih igara održanih tokom jula u Tokiju. Prvi put u istoriji ovog sportskog takmičenja utakmice su održane bez publike. Utisak sportista bio je da pobede bez aplauza i ovacija nisu iste. Talibani zauzeli Afganistan. Izveštavali su svi mediji širom sveta u avgustu. Centralna vlast u Kabulu je 15. avgusta potpisala kapitulaciju i mirno predala vlast predstavnicima Talibana, a predsjednik je napustio državu. Dve različite slike obeležile su ovaj događaj. Talibani koji slave i uspaničeni ljudi na aerodromu koji pokušavaju da napuste zemlju. Septembar 2021. ući će u istoriju kao mesec u kome je započeo svemirski turizam. Raketni brod SpaceX u vlasništvu Ilona Maska poleteo je sa Floride sa prvom potpuno civilnom posadom prema zemljinoj orbiti. Let je unajmio američki milijarder koji je ujedno i iskusan pilot. Zvanično nije objavljeno koliko je platio ovaj izlet u svemir, ali je časopis Time procenio da su ulaznice za sva 4 mesta oko 200 miliona dolara. Čija su imena u Pandorinim papirima? Bilo je najaktuelnije pitanje u oktobru. Milioni dokumenata dostavljenih novinarima otkrivaju kako svetski lideri, milijarderi i poznati koriste poreske oaze. Bankovni računi na offshore lokacijama često su korišćeni da se tajno prebacuju ogromne sume novca i prikriva stvarni imetak. U novembru je svet dobio još jednu republiku, Barbados. Elizabeta II. Više nije na čelu tog Karibskog ostrva. Predsjednica je postala Sandra Mason, a pevačica Rihanna je proglašena za nacionalnu heroinu ove najmlađe republike na svetu. Gvozdena dama Evrope i najmoćnija žena na svetu u decembru je napustila političku scenu. Posle 16 godina nemačka kancelarka Angela Merkel otišla je u penziju. Svečanom ceremonijom Bundeswehr se oprostio od nje. Merkelova je u svom oproštenom govoru pozvala na borbu za demokratiju i poželela uspeh svom nasledniku, Olafu Šolcu. Da li će joj biti dostojna zamena, odgovorit će godina pred nama.